supruga predsjednika Srbije Tamara Vučić, ali i predstavnici UNICEF-a koja je podržala vladu u ovom projektu. Posle dve decenije sutra se Dnevnik seli u novi studio opremljen najsavremenijom tehnologijom. Medijski javni servis tako će kvalitetom svog programa biti u rangu najboljih evropskih i svetskih TV stanica. Svetla studija iz kojeg smo vas do sada informisali o vestima iz zemlje i sveta od sutra se gase. Zasijaće novi studio opremljen najsavremenijom tehnologijom i dizajniran da odgovori svim zahtevima savremenog informativnog programa. Špica Dnevnika, praćena prepoznatljivom muzikom, dobit će moderniji izgled. Što je staro ostalo, to su, rekao bih, počeci grafičkog dizajna, znači video grafičkog dizajna koji je čuveni Nebojša Čonkić postavio krajem 70. godina. To je ta tačkasta zemljina kugla, taj tačkasti dnevnik koji je svoju premijeru doživeo tada. I druga stvar koja je vrlo važna je muzika dnevnika koju je postavio Zoran Simjanović i koju smo mi sad aranžirali u jedan moderni novi oblik. Za inovativan i moderan izgled studija pobrinula se scenografkinja Jasna Dragović. Studio će biti višenamenski. U njemu će se snimati i ostale informativne emisije. Oko, Oko magazin, Ovo je Srbija, Kulturni dnevnik. Izazov je bio da se studio na vreme završi u uslovima pandemije i pripremi za članove ekipe koji će svakodnevno raditi na realizaciji programa. Za naše gledaoce u buduće sve informacije i najkvalitetniji informativni sadržaj iz vizualno potpuno novog i tehnološki najmodernijeg studija dostojnog jednog od vodećih i najgledanijih medijskih javnih servisa u ovom delu Evrope. Ja već 22 godine uređujem i vodim centralnu informativnu emisiju RTS-a. Utoliko su veći odgovornosti i izazov, a svakako i čast što ću prvo dobroveče u 19:30 poželeti iz novog studija. Iskorakom ka potpunoj automatizaciji Radio Televizija Srbije prati svetske tehnološke trendove i ostaje regionalni lider na medijskom tržištu. Sport. Rafael Nadal i Daniel